Major Vasilije Luković je poginuo na početku Velikog rata tokom dvodnevnih sukoba koji su se vodili 1914. godine na rubnim područjima oko Zlatibora. Na inicijativu Zlatiboraca koji poštuju heroje iz Knića prošle godine je obeležen vek njegovog stradanja. Sa njim je 22. avgusta poginulo još 36 mladića i ranjen 71 vojnik u odbrani Srbije od Austro-Ugarske. Predstavnici opština koje je branio major iz Knića danas žele da povezani nastave zajedničku budućnost. Družit ćemo se, dogovarat ćemo se, proširivat ćemo i na privrednom planu, pošto opština Čajetina se bavi dosta turizmom, menjat ćemo naše omladince, školarce i tako dalje sa njihovim đacima, školarcima i tako dalje. Spustit ćemo saradnju do nivoa dečje ustanova, odnosno dečjeg vrtića u Kniću i njihovih vrtića. Ovdje će saradnja se ogledati između opštine Knić i opštine Čajetina u tom turističkom smislu, kulturnom i u razmeni te školske dece, zato što ima mogućnosti Zlatibor, ima mogućnosti opština Čajetina da prihvati i primi i decu iz siromašnih porodica na oporavak, a i taj kulturni i sportski saradnja će se sigurno nastaviti. Pored namera da Knić i Čajetina sarađuju kroz turizam i upoznavanje mališana iz vrtića, zajedničke korake imaće i članovi folklora. Opština Knić i Rudo već 2-3 godine imaju saradnju u kulturnom dijelu, konkretno posjećujemo mi opštinu Knica kulturno-umetničkim društvima i oni to nama vraćaju. Sad se saradnja vjerovatno i proširiti na privrednu i turistički aktivnosti. Ako nije bilo daleko majoru Lukoviću da dođe odavde u daleki kraj da brani otadžbinu i moj grad, onda nama danas ne sme ništa da bude daleko. I poštovanje prema majoru Lukoviću je nešto što nas je okupilo i otvorilo i neke druge teme, teme od kulture do privrede. Pored dogovora o saradnji, delegacije opština položile su vence na spomenik majoru Vasiliju Lukoviću i posjetile kulturno-istorijski spomenik u Čestinu.